Ruski protivvazdušni odbrambeni sistemi oborili su za jedan dan dva ukrajinska borbena aviona MiG-29, jedan helikopter i 11 dronova, izjavio je port parol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Naveo je da su avioni i helikopteri oboreni u Mikolajevskoj oblasti na jugu Ukrajine, prenosi RIA Novosti. Ruska protivvazdušna odbrana je oborila 11 ukrajinskih dronova, presrela 3 rakete .U i 5 raketa ispaljenih iz višecevnih raketnih bacača Smerč.